a u Gradišci je otvorena nova ribolovna sezona. Za razliku od prethodnih godina, kada se premijerno takmičenje organizovalo na Savskoj stazi u centru grada, ovog puta takmičenje u lovu ribe udicom na plovak organizovano je u predivnom ambijentu Rogoljskih jezera. Vremenske prilike nisu bile naklonjene ribarima. Jak vjetar i promjena atmosferskog pritiska spriječili su bogati ulov. Međutim, i bez bogatog ulova, Rade Majstorović zadovoljan ambijentom. Rijetkost negdje da ima ovako lijep ambijent i čak na regiji, i na regiji može se reći da je teško naći ovako lijep ambijent, i ovi momci domaći se baš trude oko toga. Sad, danas nije uopšte zanimljivo ko će pobijediti, bitno je da se družimo, da otvorimo sezonu ribolova i da krećemo dalje na takmičenje. Na 4 jezera takmičilo se 80 ribolovaca, među njima i veliki broj žena. Pa ovdje su svi favoriti, iskreno da vam kažem, a ovdje je prelijepo, nije kao naše jezero Trnsko, za nas je jezero naše najljepše, ali stvarno je predivno, znači puno je takmičara prijavljeno. Premijerno takmičenje u novoj sezoni zajednički su organizovali Udruženje građana Jezero iz Rogolja i Sportsko ribolovno društvo Amur iz Gradiške. To se dešavalo, jednom je urađeno prije nekih 15 godina, bio napravljen u sprezi sa, naravno, sa ribolovačkim društvom Amurom. Prije 15 godina smo napravili taj otvor ribolova, do duše naši očevi, stričevi, djedovi. Što je rekao Veljko, naš predsjednik skupštine, mi smo druga generacija koja ovdje radi, koja ovo država, koja ovo ne da... Ne znam kako bi rekao, ne da zaraste. Znači, želimo da i ova manifestacija otvori ribolova, da pokušamo da postane svake godine da je održavamo. Planovi su u narednom periodu da afirmišemo ostale sekcije, da im damo poticaje. Znači da prave ovo što Udruženje građana Jezero radi, ali naveo bi njih kao jedan primjer, jednu bazu, da u narednom periodu svi ostali pokušaju da jednostavno izvedu ovako nešto, da promovišu naš grad, naše udruženje. Na premijernom okupljanju ribolovaca iz Gradiške i okoline primarno je bilo druženje koje je upotpunjeno ribljim specijalitetima. Poslije napornog takmičenja ribolovci su uživali u ribljoj čorbi i prženoj ribi iz rijeke Save. Pa za dobru čorbu, evo sad iz svog iskustva dugogodišnjeg, dosta vrsta ribe. Znači, ovdje recimo sad ima som, ima amur, ima štuka, ima smuđ i bijela riba, silj, plotica i tako. Znači, što više ribe, bolja čorba. Ovo je riječna riba, ona ima poseban ukus, ovo je riba, znači nije zagađena rijeka Sava, nema više brodova da ispuštaju naftu i eto, uglavnom čista je rijeka Sava sad po pitanju nekih otpadnih voda. Nakon 5 časova takmičenja najbogatiji ulov imao je Staša Dragović iz Srbca.